Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je danas da je ta zemlja spremna da vodi pregovore sa Ukrajinom. Nekoliko puta sam govorio da je Rusija ne samo spremna za pregovore, već je u određenoj fazi, na samom početku ovog konflikta, vodila te pregovore. Čak je bio pripremljen međusobno prihvatljiv sporazum koji je ukrajinska strana parafirala. Međutim, po savjetu sa strane, što su kasnije potvrdili i zvaničnici Ukrajine, ukrajinska strana je odbila taj sporazum, rekao je Putin na ceremoniji predaje akreditivnih pisama stranih ambasadora u Kremlju, prenele su RIA Novosti. Također je rekao da je Rusija otvorena za uzajamnu saradnju sa svim državama. Rusija je otvorena za uzajamno korisnu saradnju sa svim državama bez izuzetka na principima jednakosti, nemešanja u unutrašnje stvari i striktnog poštovanja međunarodnog prava, rekao je on po pitanju sukoba na Bliskom istoku. Putin je rekao da se Rusija aktivno trudi da spreči eskalaciju palestinsko-izraelskog sukoba u veći rat.